Ekipa FACE televizije nalazi se u Srebrenici, tačnije u Potočarima, gdje će komemoracijom i klanjanjem dženaze biti obilježena 26. godišnjica genocida u Srebrenici. Danas će biti ukopano 19 žrtava kojeg su tog 11. jula 1995. godine ubijeni u srebreničkom genocidu. Najmlađa žrtva koja će danas biti ukopana tada je imala samo 16 godina. Ljudi polako pristižu ovdje u Potočare, najavljen je i dolazak raznih delegacija, među kojima je i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. Ono što je svakako obilježilo ovu 26. godišnjicu jeste usvajanje rezolucije o zabrani negiranja genocida u Srebrenici, u Skupštini Crne Gore te na Kosovu i presuda sada već osuđenom ratnom zločincu Ratku Mladiću, koji je osuđen na doživotnu robiju. Teško je na današnji dan bilo šta reći, ogromna tuga i bol vladaju ovdje u Srebrenici, bez obzira na to što je prošlo 26 godina. Ekipa FACE televizije boravit će čitav dan ovdje u Potočarima, te ćemo vas kako putem našeg specijalnog programa, tako i putem našeg portala face.ba svakodnevno izvještavati. Večeras od 18.45 kada počinje vjesnik sa istog ovog mjesta javit će se kolega Admir Salihović. A ja ću tokom ovog jutra imati nekoliko gostiju koji su tokom srebreničkog genocida izgubili najmilije. Dotad toliko iz Srebrenice za ovo prvo javljanje.